Sveta liturgija je čovekov prinos Bogu i Božiji prinos čoveku. Čin predloženja ili proskomidije koji sveštenik odpočinje u ovome trenutku predstavlja akt čovekovog prinošenja i posvećivanja Bogu. Sveštenoslužitelj prima prinose vernih i od njih izdvaja, posvećuje Bogu, one koji će biti osvećeni u tajni Svete Evharistije. Sveštenik blagoslovi posebno umešeni hleb, prosforu. Prosfora znači dar, prinos. Iz njega izvadi sredinu sa pečatom, na kojoj piše Is, Hs, Ni, K. Isus Hristos pobeđuje. Ovim je predstavljeno uzimanje tela Hristovog od tela presvete Bogorodice. Sveštenoslužitelj zaseca u sveti hleb koji se zove agnec, jagnje, Hristos, svetim kopljem sa sve 4 strane pečata urezanog na njemu, a zatim, zasecajući po 5. put, odvaja ga od prosfore i postavlja na sveti diskos. Sa svakim zasekom sveštenik moli posebne molitve sećajući se Hristove žrtve, a onda smesti centar prosfore na sveti diskos. Zatim sveštenik raseca kopljem žrtvu na diskosu govoreći: žrtvuje se jagnje Božije koje uzima greh sveta, za život i spasenje. Koplje je nožić oštar s obe strane, koji liči na koplje i upotrebljava se za pripremanje svetih darova. Simbolički se vezuje za ono koplje kojim su probodena Hristova rebra na krstu. Zatim đakon ili sveštenik, ako sam služi, nalije vino i malo vode u putir, sećajući se krvi i vode koji su potekli iz Hristovog tela. Uzevši u ruke istu prosforu ili neku drugu, sveštenik svetim kopljem urezuje u nju mali pečat u obliku trougla, u čast presvete Bogorodice. Zatim sveštenik vadi odgovarajuće čestice za časnoga i slavnoga proroka, preteču i krstitelja Jovana, za svete i slavne proroke, svete slavne i svehvalne apostole Petra i Pavla i sve svete apostole, svete oce naše velike hijerarhe i vaseljenske učitelje, svetoga slavnoga prvomučenika i arhiđakona Stefana, svete mučenike i mučenice, prepodobne i bogonosne oce naše, za svete slavne besrebrenike i čudotvorce, čestice u čast svetih i pravednih bogotaca Joakima i Ane, za svetoga čiji je hram, za svetoga čiji je dan, u čast svih svetih, posebno i za svetog oca našega Jovana Zlatousta, arhijepiskopa Carigradskoga, koji je i sastavio čin liturgije koja se služi. U svetoj liturgiji doživljavamo tajnu crkve, tajnu zajednice svetih. Hranimo se telom Hristovim Evharistijom, a stvara se telo Hristovo crkva. Zatim sveštenik vadi čestice i pominje sve episkopstvo pravoslavnih, patrijarha, episkopa, časno prezviterstvo, u Hristu đakonstvo i sav sveštenički red, monaštvo i sve sabrane na svetoj liturgiji. Čestice se zatim vade i za spomen i otpuštenje grehova upokojenih, kako sveštenika, tako i ostalog naroda Božijeg. I sveštenik i đakon pominju i žive, ali i upokojene koje hoće.
Milana Anđeliju, sve parohijane, priložnike ovog svetog hrama. U meni Gospod